Članovi štaba za vanredne situacije opštine Ćuprija održali su danas sastanak povodom izbijanja požara na nekadašnjoj gradskoj deponiji. Ova deponija zvanično je zatvorena još 2011. godine. Inače, na prostoru bivše deponije, kao po nekom nepisanom pravilu, svakog leta usled visokih temperatura izbijali su požari, što se dogodilo i ovog puta, tačnije u ponedeljak 30. juna. U ovom trenutku, kako kažu nadležni, još uvek nije poznato da li je do požara na nekadašnjoj deponiji došlo samozapaljenjem smeća ili je u pitanju ljudski nemar. Članovi štaba uveliko traže hitno rešenje za prevazilaženje ovog problema, jer nam preti ekološka katastrofa. Zavod za javno zdravlje Pomoravlje već je upućen zahtev da izmere stepen zagađenosti vazduha na bivšoj deponiji i široj okolini i nakon toga znaće se dalji i precizniji koraci delovanja štaba. Ono što je već izvesno je činjenica da se ovakav vid požara ne može gasiti vodom niti hemikalijama, već isključivo nabacivanjem novog sloja zemlje preko upaljene površine, a za takvu vrstu gašenja, mehanizaciju i mogućnost da efikasno reaguje ima vodna zajednica Ćuprija. Takođe, ovom prilikom rečeno je još da će gašenje požara zbog specifičnosti upaljene materije i prirode terena trajati narednih nekoliko dana. Članovi štaba usvojili su preporuku i već uputili poziv vlasnicima susednih poljoprivrednih parcela da što hitnije obave žetvu pšenice, čiji je rod ovim požarom ugrožen. Takođe, na sastanku je zatražen izveštaj veterinarske inspekcije o skladištenju animalnog otpada, s obzirom da je na mestu požara pronađena velika količina konfiskata koji dugo i uporno gore, veoma se teško gase i mogu da ugroze zdravlje ljudi. Na kraju treba reći to da je opštinska uprava završila projekat sanacije i rekultivacije bivše deponije i da je postupak javne nabavke za izvođenje radova na sanaciji danas objavljen. Valja podsjetiti još da je prethodni projekat sanacije nekadašnje deponije, koji nikada nije sproveden u delo, prestao da važi 2010. godine, te je ovih dana obnovljen. Štab za vanredne situacije opštine Ćuprija u stalnom zasedanju zbog požara pažljivo će pratiti razvoj situacije i u hodu preduzimati neophodne i hitne korake na konačnom prevazilaženju nastale situacije.